kojoj mjeri je prisutna politizacija javnih preduzeća i zloupotreba resursa za lične i političke namjere? Nažalost, politizacija javnih preduzeća je jedna od velikih boljki cijelog našeg sistema. Evo, samo od onog najnižeg nivoa, odnosno kod zapošljavanja, budući da ne postoji obaveza raspisivanja javnog konkursa prilikom primanja uposlenika, odnosno prilikom zapošljavanja u javna preduzeća, a znamo svi da se javna preduzeća dijele kao stranački plen, odnosno da rukovodioci dolaze po stranačkom dogovoru, oni su svi stranački funkcioneri koji, budući da ne postoji institut javnog konkursa, odnosno ne postoji obaveza raspisivanja javnog konkursa, dakle, već u početku taj stranački plen, odnosno javna preduzeća, koriste na način da zapošljavaju one podobne, odnosno svoju stranačku vojsku. Dalje posljedično iz toga ono što slijedi jeste podređenost javnih preduzeća, odnosno resurs javnih preduzeća strankama kroz predizborne kampanje, budući da se, dakle, osim zapošljavanja, da se njihovi resursi zloupotrebljavaju za promociju političkih partija i funkcionera koji upravljaju tim preduzećima, pa smo tako imali u brojnim političkim kampanjama slučajeve gdje su javna preduzeća bila oblijepljena ili korištenja njihova mehanizacija i fotografisana kako lijepi predizborne plakate. Mnogi uposlenici su, dakle, tjerani da idu na stranačke skupove. Zatim, novčani resursi iz javnih preduzeća se izvlače kroz postupke javnih nabavki privilegovanim firmama koje su, dakle, povezane sa političkim partijama i koje u konačnici financiraju te političke partije. Dakle, niz se samo nastavlja, odnosno javna preduzeća upravo zbog manjkavosti ili zbog nedostatka adekvatnih zakonskih rješenja se koriste kao, dakle, stranački plen koji je podređen svako javno preduzeće, zna se nažalost o kojoj partiji pripada i na koji način se zloupotrebljava. Ovdje sad rađe odgovor koji su najčešće oblici zloupotrebe. Da li ste evidentirali koliko slučajeva primijećeno u posljednje 2 godine i koji su to najmarkantniji slučajevi? Pa, o samom broju je možda nezahvalno govoriti, budući da se uvećava iz godine u godinu, odnosno da nije isti, zavisno da li je predizborna ili izborna godina. Ono prvo što jeste sporno jesu zapošljavanja, međutim, ono nažalost po zakonu, budući da ne postoji obaveza raspisivanja javnog konkursa, odnosno da se uposlenici primaju voljom rukovodilaca. Međutim, ono što mi jesmo primijetili je da upravo da se javna preduzeća i posljedično javne ustanove, ali pogotovo javna preduzeća, zloupotrebljavaju u predizbornim kampanjama i to ne samo u vrijeme zvanične predizborne kampanje koja traje, dakle, 30 dana pred održavanje izbora. Mi smo pratili 4 mjeseca pred izbore gdje su upravo javna preduzeća pokazana kao najveća slabost cijelog sistema, budući da se njihov vozni parkovi, njihova mehanizacija, njihov novac izvlači, pogotovo putarska preduzeća na svim nivoima koja u predizborno vrijeme rade onako kako ne rade u cijeloj godini ili godinu i pol dana prije izbora, gdje se mnogo asfaltira, pogotovo u nekim zaseocima, odnosno u sredinama gdje je manji broj ljudi i gdje se upravo izgradnjom infrastrukture može podilaziti biračima, dakle, na taj jednostavniji način, a to radi, dakle, partija na vlasti kojima su ta preduzeća podređena.